Jedan od privrednika koji je sa načelnikom Teslića Milanom Miličevićem potpisao ugovor je Budimir Smiljić, vlasnik preduzeća Divose koji se bavi tekstilnom industrijom. Ugovor je potpisan za zapošljavanje 29 novih radnika. Smiljić kaže da će mu ova stimulacija mnogo pomoći u razvijanju poslovne aktivnosti, samim tim što će dodijeljena sredstva od 5000 konvertibilnih maraka po radniku usmjeriti ka nabavci opreme. Firma je počela sa radom u martu mjeseca ove godine. Zapošljava 55 zaposleni, do kraja godine planiramo da zaposlimo još 10 radnika. I ova sredstva će nam dobro doći za kupovinu novih mašina koje smo već poručili, znači dio smo uzeli, 19 smo uzeli, još trebamo da uzimo 3 mašine. Ugovor sa načelnikom Miličevićem je potpisao i Momir Stojković, predstavnik firme Verdi, preduzeća koje se bavi proizvodnjom obuće. Verdi zapošljava 180 radnika, a od posticanja sredstava posao će dobiti još 50 novih. Htio bih da se zahvalim opštinskoj strukturi kompletnoj na mogućnosti konkurisanja na ovakav jedan značajan konkurs. Mislim da je ovo rijetkost u Republici Srpskoj. Prvenstveno sredstva koja su dodijeljena firmi Verdi koristit će se za proširenje proizvodnje, nabavku nove opreme i normalno što će imati za ishod prijem novih radnika u narednom periodu. Načelnik Tesličke opštine Mila Miličević pojasnio je da se dodjela posticajnih sredstava od 5000 maraka po novo zaposlenom radniku u proizvodnim djelatnostima praktikuje zadnje 2 godine i da je po tom osnovu zaposleno 220 novih radnika u 12 privrednih subjekata. Ono što smo htjeli da postignemo to je dakle da imamo povećan broj zaposlenih, a da time izađemo u susreti poslodavcima. Mislim da smo potpuno uspjeli na obostrano zadovoljstvo i da ove postice nastavljamo i u sljedećim godinama. Jako je važno reći da statistika govori jednu vrlo pozitivnu činjenicu za opštinu Teslića, to je da je samo u ovoj godini, znači tekućoj godini 2015. je otvoreno i zaposleno novih 293 radnika. S obzirom na pozitivne efekte posticanja zapošljavanja u privredi, danas je u Tesliću zaposleno blizu 7000 radnika. U zadnje 3 godine broj nezaposlenih je smanjen za 500. Načelnik Miličević je poručio da će se sa posticanjem mjerama nastaviti i u narednoj godini.